Treningom u teretani odbojkašice Tenta započele su treću nedelju priprema za predstojeći deo takmičarske sezone. Trener Obrenovčanki navodi da je zadovoljan dosadašnjim tokom priprema koje se obavljaju na više načina. Koristimo sve moguće resurse, i dolmu i trim stazu, evo sada od ove godine i teretanu. I naravno i u hali smo, tako da zaista dnevno provodimo 4-5 sati u radu i sigurno da je ovaj deo izuzetno bitan da bi se postavili temelji za takmičarsku sezonu. Očigledno je da igračice dobro prate ovaj ritam i da su sve zadovoljne, i to je nešto što je možda najbitnije. Zaista se vidi jedna dobra atmosfera. Opet ne možemo reći za koje je to domete dovoljno, ali sigurno da ovaj deo može da raduje u svakom smislu. U narednom periodu odbojkašice očekuju pripreme na Zlatiboru i niz prijateljskih utakmica. Tu ćemo udariti glazuru na ovaj bazični deo priprema. Već od 15. očekujemo trening utakmice 15. septembra i bit će ih 12 do 15. Zakazali smo već preliminarno neke turnire, mislim da ćemo putovati u Rumuniju 15. mislim da ćemo putovati u Bugarsku krajem mjeseca septembra i završna proba će biti u Beogradu na memorijalu Šakota, gde će se skupiti najbolje 4 ekipe iz prethodne sezone. Nove članice ekipe, prema rečima trenera, su se bez problema uklopile u tim. Ulivaju poverenje u ovom trenutku. Kažem, igraćemo 12 do 15 trening utakmica na kome ćemo istestirati sve mogućnosti. Mislim da je to dovoljan broj da za 13. oktobar i prvu utakmicu u prvenstvu budemo spremni. Sačekat ćemo sa postavljanjem nekih ciljeva još neki dan, da vidimo kako će to gledati u realnoj jednoj varijanti kada se postavi odbojka. Očekujemo i dolazak Nade Mitrović, koja je trenutno na evropskom prvenstvu sa juniorkama u Turskoj, i onda ćemo praktično u ovom trenutku kompletirati tim. U klubu se nadaju da će naredni deo sezone za Tent biti uspešan i da će navijači i dalje biti stalno pojačanje na terenu.